Ovih dana počele su aktivnosti na uređenju lokacije starog školskog centra koja važi za simbol odbrane Kozarske Dubice jer je na tom mjestu 18. septembra 1995. godine zaustavljen prodor Hrvatske vojske. Nakon uređenja lokacije namjera opštinskog rukovodstva je da se pristupi izgradnji spomen obilježja kako bi se u narednim godinama svakog 18. septembra upravo na toj lokaciji okupili i obilježili godišnicu odbrane zapadnokrajiških opština. Načelnik opštine Radenko Radić ističe da će izgradnja spomenika doprinijeti njegovanju sjećanja na najznačajniju bitku u novijoj istoriji, jer, kako kaže, tog dana je odbranjena Republika Srpska. Kao što znate, u saradnji sa boračkom organizacijom i drugim udruženjima koje su proistekla iz odredbe otadžbinskog rata, zajedno sa opštinskom upravom, formirala se jedna ideja da se napravi na području starog školskog centra jedan manji kompleks koji bi označavao mjesto otpora i mjesto odbrane našeg grada. Mi gore već, opština ima gore jedan plac koji je vlasništvo opštine. Ideja je takva da se gore napravi jedan mali taj kompleks koji bi jednostavno prikazivao srpskog vojnika, bile bi jedna statua u obliku srpskog vojnika sa normalno kompletnom našom ratnom uniformom, sa automatskom puškom, sa podignutom rukom kao simbol otpora. Normalno, znači, tu bi se napravio jedan mali amfiteatar gdje bi na otvoru nekada djeca mogli da prisustvuju istorijskom času. To je ideja koja je postoji već nekoliko godina. Ja sam pokrenuo inicijativu da se ta inicijativa pokrene na organima naše lokalne uprave i onda bi trebalo početi graditi taj kompleks, jedan koji bi vjerojatno malo više vremena trebalo da se to izgradi, ali ono što najbitnije je to da imamo osnova, to je prije svega zemlja, i to bi bio jedan spomenik koji bi obilježavao ne samo odbranu našeg grada, nego odbranu zapadne granice Republike Srpske od hrvatske vojske koja je napala naš grad i koja je imala za cilj da uništi ovo područje i da potpuno vojnički porazi zapadni dio Republike Srpske. Mi smo to spominjali već nekoliko puta u svojim javnim nastupima i ono što najbitnije je to da smo naišli na odobravanje javnosti, pogotovo boračke populacije, i to bi ostao jedan trajni spomenik koji bi bio značajan po tome što bi našu djecu i buduće generacije koje budu upravljale gradom i koje budu dolazile kroz život trajno pomijelo na herojstvo naših ljudi koji su dali život i koji su branili našu republiku, i zbog toga upravo mi sad uživamo u našoj slobodi. Mislim da treba ovo ozbiljno shvatiti i mi ćemo pitati struku, znači ljudi koji se bave nekim istorijskim podacima, pogotovo ljudi koji se bave, znači, toga domena koji se tiče prije svega izgradnje tih spomenika, tako da ništa neće biti prepušteno u slučaju, a sve naravno pod kontrolom naše opštine, i naravno na tome mjesto treba da bude i jedan grb naše opštine koji bi trebao da predstavlja simbol otpora Hrvatskoj vojsci. U aktivnost uređenja starog srednjoškolskog centra uključeno je komunalno preduzeće Komunalac. Prema riječima direktora Komunalca Igora Savkovića, lokacija koja važi za simbol odbrane grada će biti dostojanstveno uređena i obilježena kako bi buduće generacije znale svaki detalj o ovom datumu i o načinu kako su naši hrabri borci odbranili opštinu, ali i Republiku Srpsku. Na inicijativu boračke organizacije komunalno preduzeće je pristupilo uređenju lokacije gdje će se praviti spomen kompleks u dan sjećanja na 18. septembar 1995. godine. Ovakve inicijative zaslužuju podršku i svakako će u budućnosti stajati iza ovakvih projekata, jer naši borci zaslužuju nemjerljivu pažnju. Jer upravo da nije bilo naših boraca, mi danas ne bismo bili ovdje gdje jesmo. Za 18. septembar možemo reći da je dan tuge, ali i dan ponosa i pobjede ne samo za našu Kozarsku Dubicu, nego i za cijelu Republiku Srpsku. Komandant odbrane grada Pantelija Ćurguz je podržao inicijativu izgradnje spomen obilježja kao simbola odbrane grada kako bi se trajno čuvalo sjećanje na 18. septembar 1995. godine. Mi smo u rukovodstvu boračke organizacije, opštinske boračke organizacije, još od prije godine više dana razgovaramo na tu temu i pripremamo ambijent, i evo konačno smo zadobili podršku i od direktora javnog komunalnog preduzeća i odlazećeg načelnika, i krenulo se, hvala Bogu, u uređenje tog prostora. Ima više tog elemenata ili momenata koji su bitni kad je ta destinacija u pitanju. Nas u boračkoj organizaciji i mene kao komandanta odbrane ovdje zanima prvenstveno septembarski dan, zato što smo tu zaustavili i zadali konačan udarac u smislu završetka rata mnogo nadmoćnijim i opremljenijim neprijateljom od nas u tom trenutku, i mi smo ponosni na to. Ja kao čovjek i komandant, ali i vjerujem i sav narod u našoj opštini, našem gradu, jer smo u istinu u tih dana nadvisili sebe, nadmoćili sebe u svakom smislu. I ljudskom, i vojničkom, i patriotskom, i tako dalje.
I mi želimo da na toj destinaciji praktično stvorimo pretpostavke da tu organizujemo narodni zbor. Mi Srbi na Podkozarju volimo te narodne zborove. Reći neko je o Pantelije, vraća se u komunistička doba, ali nekako nam se čini u Boračkoj i meni lično da pomalo smo počeli improvizovati oko tih značajnih datuma i događaja. Ništa nećemo izmještati iz spomen hrama, tu ćemo obaviti parastos, zapaliti svijeć, pomoliti se za duše naših poginulih, a onda ćemo premjestiti gore da se veselimo, jer to je dan za veselje. Drugi razlog je, dakle, destinacija i objekat iz koga je izašlo mnogo, mnogo dobrih ljudi koji su danas aktivni po svijetu, u svijetu biznisa, politike, nauke i tako dalje. Želimo i njih da na neki način pomenemo i da ih uključimo u ovaj projekat, da daju svoj doprinos i da se prisjetimo tih dobrih generacija iz ranijih vremena koji mogu u ovom gradu, ljudi ili ljudi pojedinaca koji u ovom trenutku u ovom gradu mogu dakle, doprinijeti svojim angažovanjem i mi ih pozivamo da se uključe, bit će nam drago i bit ćemo ih zahvalni. Predsjednik opštinske boračke organizacije Nenad Bulić rekao je da će po izgradnji spomen obilježja pomenuta lokacija biti mjesto okupljanja građana i zvaničnika prilikom obilježavanja godišnjice odbrane. Radi se na uređenju, taj prostor bi do sad bio zapušten, da se taj prostor uredi, da se u više ne dozvoli da bude zapušten, a opštinska boračka organizacija ima plan u saradnji sa opštinom i sa nadležnim ministarstvom da taj prostor u nekom narednom periodu uredi i postavi jedan spomenik koji bi asocirao na veličanstvenu pobjedu naše vojske 18. septembra 1995. godine. Pored spomenika, šta će kompleks još sadržavati? Pa svakako planira se ovaj parkovski prostor i jedan ljetni amfiteatar koji bi mogao služiti za radna predavanja, kao što znate da mi radimo istorijske časove sa našim učenicima, to bi sve mogli odraditi na toj lokaciji gdje bi konkretno mogli mladim naraštajima prenijeti šta se to stvarno desilo 18. septembra 1995. u Kozarskoj Dubici. Je li to i krajnji cilj izgradnje kompleksa posvećenog 18. septembru? Pa svakako da bi imali jedan spomenik koji bi podsjećao na tu pobjedu. Po meni to bi trebao biti spomenik sa porukom da neprijatelj u svakom slučaju ne miruje. Ovdje se istorija s vremena na vrijeme ponavlja i da uvijek moramo biti spremni da branimo svoju zemlju, da budemo spremni žrtvovati se za nju ako treba. Nakon uređivanja lokacije pristupit će se izradi projekta za spomen obilježja, a izgradnja će se finansirati iz opštinskog budžeta.